Naša grupa se zove Veni Vidi Vici. Malo je pretencio za naziv, ali nadamo se to je pobjedio. Pripremali smo se dosta. Sad, što se tiče oblasti koje su nam dali, nisu rekli da će da bude antička istorija, tako da smo iz te oblasti smo sretni što smo imali dobro znanje. Uglavnom su bila sociologija i demokratija, pitanje iz Evropske unije. Sve smo znali, nejedno smo netačno odgovorili, prošli smo drugi krug, zadovoljni smo. Naša grupa je nosila naziv Crna ruka. Prije svega iznenađen smo izgledom samog univerziteta. Prvi put smo ovdje, tako da smo očekivali visok standard, tako da smo vidjeli da je to zaista tako kako su nam pričali. Nismo imali prije prilike da posjetimo ovaj univerzitet. Prijavili smo se prije vikenda za ovaj kviz i otprilike znali smo koje će biti oblasti, tako da nismo se nešto posebno spremali, ali eto, malo nam je nedostajalo za drugi krug, tako da je sve ok. Pogotovo ovo je dobra prilika za sve učenike kao što su mi maturanti, jer sad upisujemo fakultet i ovo je prilika jednostavno da se upoznamo sa načinom na koji funkcioniše ovaj univerzitet. Nazivamo ekipa Jeste Mitrovačka gimnazija. Mi prvi put učestvujemo u takmičenju ovakvog tipa i zadovoljni smo našim plasmanom u naredni krug. Imali smo maksimalan broj poena u tom krugu. Što se tiče pitanja su više onako bazirane na temu opšte kulture, s tim što smo imali neko gradivo iz prve godine antičke istorije koje nismo očekivali, ali smo se snašli. Što se tiče Slobomir univerziteta, ranije smo već bili ovde, zadovoljni smo univerzitetom, s tim što sam ja već odlučila staću da upišem, ali za one koji bi da studiraju neke tehničke nauke, ekonomiju, pravo, mislim da ovo je jedan pravi izbor. Prijavili smo se za ovaj kviz prije nekih 7 dana možda. I moja ekipa znači dosta je zainteresovana za kvizove i ovakve nekakve vidove druženja, da kažem, to je provjeravanja znanja. I što da kažem, nismo prošli dalje, ostaje žal za pobjedom, ali ujedno je ovo jedno novo iskustvo koje će nam vjerojatno pomoći u daljem životu ako nekad budemo učestvovali nekim kvizom. Ja i moja ekipa Ogiskont i još par naših ekipa iz gimnazije smo prošli u finale, tako da za ovo takmičenje mogu reći da je jedno prvenstveno jako lijepo iskustvo i sigurno korisno koje će nam poslužiti u budućnosti, u kasnijem obrazovanju. Najviše je bilo pitanja iz oblasti sociologije, historije i demokratije. Iako smo imali malo vremena za pripremu, mislim da smo ipak odradili jedan lijep posao i nadam se naravno još većem uspjehu. Htjeli smo uglavnom da provjerimo da li smo mi sposobni, pošto smo maturanti, da učestvujemo na nekim kvizovima na nivou fakulteta kao što je ovaj fakultet. Smatram da je na ovom fakultetu veoma lijepo i da zaslužuje da uđe u klasu jednih od jačih fakulteta.